Od početka ruske specijalne operacije u Ukrajini u februaru ove godine, nijedna od zaraćenih strana nije postigla potpunu prevlast u vazduhu, što je iznenađenje i za analitičare i za zvaničnike koji su verovali da će veće i tehnološki superiornije rusko vazduhoplovstvo nadvladati ukrajinske vazduhoplovne snage. 6 meseci kasnije, ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana nastavljaju da se bore protiv ruskih vazdušno-kosmičkih snaga, odnosno VKS-a, koje su imale iznenađujuće ograničenu ulogu u dosadašnjem sukobu. Čini se da je Rusija poslednjih meseci suzila obim svojih operacija, ali od kraja jula pratioci rata u Ukrajini su zabeležili gubitak 36 ruskih i 35 ukrajinskih borbenih aviona. Ukupni gubici obe zaraćene strane su verovatno veći, ali prijavljeni brojevi i dalje pokazuju koliki je intenzitet borbe u vazduhu. Pošto su obe zemlje bile deo Sovjetskog saveza i imale značajan deo odbrambene industrijske baze SSSR-a, Ukrajina i Rusija su uvijek imale slične zalihe vojnih aviona. Pre 24. februara najbrojniji lovac u arsenalu Ukrajine je bio MiG-29, koji je prvi put poleteo 1977. godine, a Sovjeti su ga zvanično usvojili u naoružanje 1982. godine. Razvijen je kao ruski odgovor na američke lovce F-15 i F-16. MiG-29 je dizajniran prvenstveno za borbu kao frontovski lovac za borbu u vazduhu u zahvatu fronta. Ima maksimalnu brzinu otprilike 2450 km/h i plafon leta nešto ispod 18.000 metara. Može da nosi oko 4000 ubojnih sredstava na 7 podvesnih tačaka i ima automatski top kalibra 30 mm sa 150 granata. Teški lovac za prevlast u vazduhu Su-27 je razvijen u sprezi sa MiG-om 29 i zvanično su ga usvojili Sovjeti 1985. godine. Bio je to prvi operativni sovjetski lovac sa fly-by-wire komandama leta. Su-27 je prvenstveno lovac za prevlast u vazduhu, iako može da izvodi i udare po ciljima na zemlji, a ima maksimalnu brzinu od preko 2500 km/h i plafon leta od 19.000 metara. Pored automatskog topa kalibra 30 mm sa 150 granata, ima 10 podvesnih tačaka koje mu omogućavaju da nosi 4430 kg ubojnih sredstava. Ukrajina i Rusija takođe napadaju jedna drugu sličnim jurišnim avionima, bombarderima, a to su uglavnom Suhoj Su-24 i Su-25. Usvojen u naoružanje Sovjetskog saveza 1974. godine, Su-24 je taktički bombarder promenljive geometrije krila namenjen za misije lokalizacije bojišta. Ima maksimalnu brzinu od 1654 km/h i plafon leta od 11.000 metara i može da nosi preko 8 tona ubojnih sredstava od projektila do vođenih bombi na 9 podvesnih tačaka. Takođe nosi šestocevni rotacioni top kalibra 23 mm sa 500 metaka. Jurišni avion Su-25 je usvojen u naoružanje 1993. godine. Manji jurišni avion, bombarder od Su-24, namenjen je za direktne udare i blisku vazdušnu podršku, ima najveću brzinu od 975 km/h i plafon leta od 7000 metara. Pored dvocevnog topa kalibra 30 mm sa 250 granata, Su-25 ima 10 podvesnih tačaka i može da nosi preko 4,4 tone ubojnih sredstava, uključujući vođene projektile, nevođene raketna zrna, navođene i nevođene bombe, pa čak i dodatne topove. Ovaj jurišni avion je dodatno oklopljen čeličnim i titanijumskim pločama debljine od 6 mm do 25 mm oko kokpita, delova trupa i krila, kao i samozaptivne rezervoare za gorivo, kako bi preživeo pogodke streljačkog naoružanja i vođenih raketa na bojištu. Oklop i naoružanje Suhoja Su-25 efektivno ga čine brzim, niskoletećim tenkom, koji se često poredi sa američkim jurišnim avionom A-10 američkog ratnog vazduhoplovstva.
Dana 24. februara ove godine ukrajinska flota borbenih aviona u letnom stanju iznosila je oko 37 MiG-ova 29, 34 aviona Su-27, 31 jurišnik Su-25 i 14 bombardera Su-24M. Ovi ukrajinski borbeni avioni bili su aktivni na početku rata. Bombarderi Su-24 i lovci MiG-29 podržavali su odbrambene operacije ukrajinske vojske oko aerodroma Hostomel, kada su ruski padobranci krenuli da ga zauzmu. Ukrajinski lovci Su-27 su takođe primećeni oko Kijeva, kao i nekoliko MiG-ova 29, koji su verovatno pokušavali da presretnu ruske avione i rakete. Ali i ruska mobilna protivvazduhoplovna odbrana i borbeni avioni za prevlast u vazduhu su uzeli danak ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu. Do danas je identifikovano 35 ukrajinskih borbenih aviona kao uništeni, 11 MiG-ova 29, 11 bombardera Su-24, 4 Su-27, 8 jurišnika Su-25 i 1 neidentifikovani lovac. Neki gubici u floti ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva su bili od strane prijateljske vatre, jer je kopnenim protivvazduhoplovnim sistemima teško da razlikuju ukrajinske borbene avione od ruskih. Uprkos gubicima, Ukrajina možda sad ima više operativnih borbenih aviona nego što imala na početku rata, pošto su i rezervni delovi koje su donirale članice NATO omogućili da remontuju avione MiG-29 koji su bili u skladištu. Ukrajinski lovci i jurišni avioni i dalje su aktivni na linijama fronta. Ukrajina je tvrdila da je jedan od njenih MiG-ova 29 oborio ruski Su-35 27. maja, dok su ukrajinski Su-24 i Su-25 primećeni u blizini borbenih zona. Ukrajinski lovci Su-27 su viđeni kako bombarduju Izmijsko ostrvo i možda su bili uključeni u napade na ruska naftna postrojenja u blizini Krima. S druge strane, Rusija je povećala svoje vazdušne operacije od početka rata. Ruski borbeni avioni se obično vide kako dejstvuju u parovima, a povremeno i u timovima od 4 borbena aviona. Ruski jurišnici Su-25 su najčešće primećeni u borbama, verovatno zato što pružaju blisku vazdušnu podršku ruskim trupama na zemlji. Pošto u tim akcijama moraju da lete nisko, često dolaze pod udar od strane ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane, posebno raketa ispaljenih sa ramena. Rusija je preduzela korake da modernizuje svoje ratno vazduhoplovstvo poslednjih godina, po čemu se njena flota razlikuje od ukrajinskih vazduhoplovnih snaga. Najsavremeniji ruski borbeni avioni viđeni su u borbama u Ukrajini i to su Su-30, Su-35, bombarder Su-34, a svi su razvijeni iz osnovnog modela Su-27. Višenamenski borbeni avion dvosed Su-30 je usvojen 1996. godine u naoružanje Rusije, a Su-35 2014. godine. Oba ova modela borbenih aviona su klasifikovana kao lovci za prevlast u vazduhu, ali mogu da obavljaju i druge uloge. Oba modela borbenih aviona Su-30 i Su-35 imaju kontrolu vektora potiska, Su-30 u dve ravni, a Su-35 u svim pravcima, dajući im sposobnost supermanevrabilinosti koja je velika prednost u bliskoj borbi u vazduhu. Su-30 ima maksimalnu brzinu od 2120 km/h i maksimalnu visinu od 17.300 metara. Pored automatskog topa kalibra 30 mm sa 150 granata, ima 12 podvesnih tačaka koje mogu da nose 8 tona ubojnih sredstava. Višenamenski borbeni avion Su-35 je slično naoružan kao i Su-30SM i može da dostigne brzinu od 2400 km/h. Ima plafon leta od 18.000 metara. Takođe je usvojeno naoružanje ruske vojske 2014. godine kao i Su-35. Su-34 je lovac bombarder koji bi trebalo da zameni stari taktički bombarder Su-24. Sa maksimalnom brzinom od 1900 km/h i plafonom leta od 17.000 metara može da nosi do 14 tona ubojnih sredstava na 12 podvesnih tačaka i ima jedan automatski top kalibra 30 mm sa 180 granata.
Su-34 kombinuje dobre manevarske osobine familije flanker, pa može da ide sam u misije, jer mu ne treba lovačka zaštita, a ima i veliku nosivost i upotrebnu vrednost kao svaki bombarder. Do sada su oborena 4 ruska borbena aviona Su-30, dok su najmanje 2 uništena na zemlji u ukrajinskom bombardovanju vojnih aerodroma u Rusiji i na Krimu. Jedan Su-35 naoružan protivradarskim vođenim raketama H-31-5, što sugeriše da je leteo na SEAD misijama, odnosno gađao ukrajinsku protivvazduhoplovnu odbranu, je takođe oboren. Potvrđeno je da je 11 bombardera Su-34 oboreno u Ukrajini. Potvrđeno je obaranje još 3 uništene letelice koje nisu identifikovane. Ruski zvaničnici i državni mediji su takođe rekli da su borbeni avioni Su-57, ruski stealth avioni 5. generacije, korišćeni u Ukrajini, koji su zaduženi prevashodno na misijama uništavanja ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane, ali posmatrači sumnjaju da se Su-57 široko koristi u ovom ratu. Kao i u drugim nedavnim sukobima u Siriji, na Gornom Karabahu, Libiji, bespilotne letelice imaju istaknutu ulogu na ratištu u Ukrajini. Posmatrači u ovom ratu su identifikovali 50 ruskih i 23 ukrajinske bespilotne letelice kao oborene do sada u borbama. Najčešći ruski izviđački dron je Orlan 10, mali izviđački avion na propeler koji se koristi za učavanje ciljeva, usmjeravanje artiljerijske vatre, pa čak i bacanje male municije. Rusija takođe koristi bespilotne letelice tipa Kronštat Orion, veću izviđačku bespilotnu letelicu koja se takođe koristi za gađanje ukrajinskih ciljeva. Ukrajina koristi tursku naoružanu bespilotnu letelicu Bayraktar TB2 za napad na ruske ciljeve na zemlji i nadgledanje ruskih operacija. Ukrajinci i njihove međunarodne pristalice su masovno finansirale kupovinu dodatnih turskih dronova Bayraktar, iako bi njihova efikasnost mogla da opadne kako ruske snage poboljšavaju svoju odbranu. A koje je vaše viđenje dosadašnjeg rata u Ukrajini koji se vodi u vazduhu i po ciljevima na zemlji?